Nebrojeno veliki broj mojih prijateljica i mojih daljih rođaka mi je poslalo poruku nakon obraćanja predsjednika da su izuzetno zadovoljne i zapravo su mi pitale su me na koji način možemo da pružimo mandat našem predsjedniku da vlada doživotno. Žene... Šta je smešno, šta dobacuješ? Pa ne znam šta je smešno...